Javni fond za dječiju zaštitu Republike Srpske već 20 godina realizuje uspješno projekat socijalizacija djece Republike Srpske, a kako ističe direktor Fonda za dječiju zaštitu Republike Srpske Nedeljko Jović, to je najbolji projekat koji se sprovodi i jedan od dobrih primjera socijalizacije djece. On je trenutno još uvijek u realizaciji. Ove godine smo ga realizovali od 1. juna krenuo je i planiramo da ga završimo sa 24. septembrom, znači u nekih 13 smjena. Trenutno je dole u Bečićima 12. smjena djece učesnika. Za sada, evo, možemo reći da sve teče, zadovoljan sam, teče znači uobičajenom dinamikom, bez ikakvih problema. Djeca odlaze, vraćaju se, najbitnije je zdrava, sretna i zadovoljna, i mislim da je ovo jedan od projekata za koji se ne izdvaja baš previše sredstava, znači tu izdvajamo nekih milion konvertibilnih maraka, nešto malo preko za ovaj projekat, a mislim da daje možda najveće benefite za naše korisnike, jer dajemo direktnu uslugu djeci, direktno radimo sa djecom i dole u odmaralištu imamo razne kategorije djece i s njima rade određene stručna lica, od vaspitača, psihologa i tako dalje. Ciljane kategorije su djeca uzrasta od 6 do 15 godina, čiji se razvoj odvija u nepovoljnim porodičnim, materijalnim, socijalnim uslovima, i djeca koja imaju određene razvojne ili zdravstvene probleme. Također u ovim grupama nalaze se i talentovana djeca koja su pobjednici raznih takmičenja. To nije ono klasično neko druženje, nego stvarno jedan vid socijalizacije gdje imaju određene aktivnosti, radionice, druženja, i djeca zasigurno taj dio tamo koji provedu će im u nekom narednom periodu od njihovog odrastanja mnogo značiti i doprinijeti da sigurno postanu i bolji i kvalitetni ljudi, tako da slobodno mogu da kažem da je ovo jedan najbolji projekat koji ima ne samo fond nego i cijela Republika Srpska. Do sad smo oko preko 34.000 do ove godine je bilo lica koji su učestvovali u tom projektu. Ove godine planiramo da to bude do 2.100. Uvijek bude malo nekog odustajanja, ali to je nekih 2, 3 do 5%. Djeca u posljednjem momentu iz nekih razloga ne krenu, ali u suštini 95% uvijek realizacija bude u, da kažem, ukupnom broju koliko je planirano, toliko se i realizuje. Svrha realizacije projekta jeste da na jednom mjestu udružimo različite kategorije djece, dodao je Jović. Zato se i kaže socijalizacija djece, da jedni vide nešto drugo, a drugi nešto drugo, i da se stvari neka jednakost i da postanu bar tih 10 dana pravi drugari, da osjete i različite načine i stilove života. Fond za dječju zaštitu i u ovoj godini nastavio je, pored ovog projekta, i redovnu isplatu naknada i davanja koja se tiču ostvarivanja što bolje pronatalitetne politike. Isplaćujemo sva prava za do 5. mjeseca, za prethodni mjesec. Prava i zakon o dječjoj zaštiti su, znači, dječji dodatak, materinski dodatak, pomoć za opremu novorođenčeta, pravo roditelju njegovatelju, pronatalitetna naknada, refundacija naknade plate i mnoga druga koja se, znači, vežu na ovaj dio priče. Što se tiče izmjena i dopuna zakona koji su slijedile početkom ove godine, ono što je dobro za korisnike je da je došlo do uvećanja postojećih prava. Jedno od je došlo do uvećanja, znači, na dječjem dodatku, gdje smo uvećali iznose, da kažem, za duplo, gdje smo uveli pravo na dječji dodatak za prvo dijete, što u prethodnom periodu, prethodnih godina to nije bilo, tako da sad ostvaruje prvo, drugo, treće i četvrto dijete i djeca vulnerabilnih kategorija. Visina dodatka na djecu za 2022. godinu iznosi za prvo, drugo i četvrto dijete 97 maraka i 20 feninga, za treće dijete 140 konvertibilnih maraka i 40 feninga, i za djecu koja pravo ostvaruju nezavisno od materijalnog položaja i bez obzira na red rođenja 172 marke i 80 feninga. U suštini imamo kućnu listu na osnovu koje se radi prosjek primanja koji ima jedan od roditelja ili dva od roditelja, ali u suštini koji ima, da kažem prostim rječnikom, bolja primanja, zasigurno taj dječji dodatak ne može ostvariti. Njega ostvaruju stvarno one kategorije koje su sa nekim nižim primanjima i malo, da kažem, u toj nekoj socijalnoj kategoriji, i njega ukupno ostvaruje trenutno na nivou Republike Srpske. Evo, za prošli mjesec isplata je bila oko 20.300 korisnika i plan je neki u ovoj godini da će isplatiti preko možda nekih 33-4 miliona, ne možemo tačno tvrditi još uvijek, jer
tek smo u 9. mjesecu isplatili za ovaj dječji dodatak, što je, ajde da kažem, veliko povećanje, s obzirom da je u prethodnom periodu iz prethodnih godina isplaćivano oko 15-16 miliona. Znači, više od duplo ćemo u ovoj godini izdvojiti za dječji dodatak, što je opet dobar pomak u odnosu na prethodni period. A kada je riječ o pomoći za opremu novorođenčeta, koja je do ove godine iznosila 250 konvertibilnih maraka, sada se ostvaruje u jednokratnom novčanom iznosu od 500 konvertibilnih maraka. Zatim roditelj njegovatelj koji je bio 25% osnovice najniže plate, sad je to najniža plata sa nekih, znači 130, sad je na 540 taj iznos skočio, a naravno ako bude rasla najniža plata, rašće i iznos za roditelja njegovatelja, tako isto i za dječji dodatak i sva druga prava koja se vežu za najnižu platu. Znači, suma sumaru mogu da kažem da iz godine u godinu je dolazilo do izmjene i dopune zakona, da je fond uspijevao da sve to redovno isplaćuje, redovno, znači, obrađuje zahtjeve od prijema zahtjeva, obrade i isplate, i da naši korisnici mogu biti izuzetno zadovoljni, jer zasigurno nikad nisu došli u problem, nikad nije upitna ni jedna isplata, a što se tiče povećanja tih prava koji, evo, ako napravimo rezime od novog zakona koji stupio na snagu od 1.1.2018. pa danas ovih nekih 4 godine, možemo reći da se prava uvećala mnogo. Nekad od 2018. za prava iz dječje zaštite izdvajano između oko 45 miliona, možda malo nekad više, nekad manje. Danas izdvajamo u ovoj godini planiramo izdvojiti oko 140 miliona, što znači da je to za skoro 3 puta više, što govori da je Vlada Republike Srpske, Ministarstvo zdravlja kao resor ministarstvo, a samim tim naravno i Narodna skupština koja usvaja i donosi zakone, u zadnjih godina vodila računa o pronatalitetnoj politici u Republici Srpskoj i da su prava i zakona iz dječje zaštite maksimalno uvećana. Prema sadašnjem sistemu dječje zaštite u Republici Srpskoj, fond odobrava prava na osnovu kojih izda rešenje prema kome se vrši isplata naknada koja je redovna, poručili su iz ove ustanove.